Republički ministar pravde Zoran Stojković u Baču je otvorio adaptirane prostorije odeljenja opštinskog suda Bačka Palanka, a posle potpisivanja ugovora sa predsednikom opštine Bački Petrovac, nove prostorije suda dobiće i stanovnici ove vojvođanske opštine. Bez adekvatnih uslova za rad nema ni uspešne reforme sudstva, rekao je ministar pravde Zoran Stojković, otvarajući nove adaptirane prostorije odeljenja opštinskog suda Bačka Palanka u Baču. Radovi na renoviranje opštinske zgrade u Baču, gde će se osim suda naći katastar i sudija za prekršaje, trajali su dve godine. Uloženo je više od 40 miliona dinara, što će omogućiti uslove za normalan rad, bez kojih ne može biti ni kvalitetnih rezultata. Stanovnici udaljenih pograničnih sela od sada više neće morati da odlaze u Bačku Palanku, jer će sve imati u Baču na jednom mestu. Ovako investiranje povećaće efikasnost rada u budućnosti. Budžet pravosuđa nije velik, rekao je republički ministar pravde Zoran Stojković, i istakao da bez dobre saradnje sa lokalnom samoupravom nema ni realizacije ovakvih projekata. Budžet koji mi imamo za pomoć sudovima, adaptaciju objekata i poboljšanje uslova je relativno mali. U toj situaciji ja sam naišao na zaista jako dobro razumevanje lokalnih uprava i u saradnji sa lokalnim organima vlasti mi postepeno obavljamo ovaj posao i u sve većem broju vršimo adaptacije zgrada radi poboljšanja uslova sudova. Kompjuterizacija sudova i završni pregovori sa Evropskom agencijom za rekonstrukciju bitne su činjenice za reorganizaciju sudstva. Dok se veći kapital ne odvoji za ovu bitnu oblast za funkcionisanje države, lokalne samouprave moraće same da se organizuju. Republički ministar pravde Zoran Stojković obišao je danas prostorije odeljenja opštinskog suda Novi Sad u Bačkom Petrovcu, a potom i potpisao ugovor o adaptaciji vredan više od 3 miliona dinara. U ovu investiciju biće uloženo oko 3 miliona dinara, od čega lokalna samouprava učestvuje sa 30% i prostorom, dok će ostatak sredstava refundirati se iz budžeta pravosuđa. Uslovi u kojima rade zaposleni u opštinskom sudu Bački Petrovac u najmanju ruku su katastrofalni. Tako će biti još nekoliko meseci jer se završetak radova na opštinskoj zgradi očekuje u maju sledeće godine. Znamo da je naš sud radi u vrlo neadekvatnim, nehumanim uslovima i nakon potpisivanja ugovora odmah će se pristupiti izgradnji, renoviranju slobodnih prostorija u našoj zgradi opštine i nadamo se da će za 2-3 meseca sud može da se useli u zgradu opštine, time će i naši građani imati skoro sve na jednom mestu, katastar je već tu, sada je sud, radimo da bude i uslovni centar. Izgradnja novih prostorija omogućit će da evropski standardi zažive i kod nas, ocenio predsednik opštine Bački Petrovac Jan Sabo.